Svjetski dan socijalne pravde, čiji je cilj borba protiv siromaštva i stvaranje jednakih šansi za sve, obeležava se danas. Obroke narodne kuhinje dobija 1100 socijalno ugroženih Subotičana. Pravo na ovaj vid socijalne pomoći imaju osobe koje određuje Centar za socijalni rad, a distribuciju obroka obavlja Crveni krst. 1100 obroka na dnevnom nivou u 30 mesnih zajednica. Bilo je nekih poteškoća na početku godine, ali smo uspjeli da iznađemo mogućnost sa gradskom upravom grada Subotice da zadržimo cifru od 1100 korisnika. Došli smo na ideju da organizujemo jednu akciju u saradnji sa mesnim zajednicama i povodom toga smo i prošle nedelje održali sastanak ovdje kod nas u prostorima Crvenog krsta sa sekretarima mesne zajednice, gdje smo dogovorili da svaka mesna zajednica na svojoj teritoriji u određenom vremenskom periodu izvrši akciju prikupljanja polovne garderobe i odmah nakon toga se ta garderoba podeli stanovnicima u okviru te mesne zajednice koji imaju zaista potrebu za tako nečim. Centar za socijalni rad prošle godine isplatio je ukupno 1261 jednokratnu novčanu pomoć, i to najviše odraslim licima, zatim starijim osobama, a najmanji broj jednokratnih pomoći isplaćen je mladima i deci. Najčešći razlozi za isplatu jednokratne novčane pomoći su osnovne životne potrebe, odnosno nabavka namirnica. Prošle godine podijeljeno je 1000 velikih paketa hrane i 1330 malih paketa hrane, kao i 259 paketa higijene. Pored toga, na osnovu Zakona o socijalnoj zaštiti, 3689 porodica koristi pravo na novčanu socijalnu pomoć, što je otprilike za 12.000 stanovnika Subotice, a to je oko 8,5%, što Suboticu svrstava u nešto niži nivo od proseka Republike. U Centru za socijalni rad kažu da su potrebe za ovom vrstom pomoći velike. Svjetski dan socijalne pravde utvrdila je Generalna skupština Ujedinjenih nacija u novembru 2007. godine sa ciljem borbe protiv siromaštva i stvaranju jednakih šansi za sve.